Instruktori sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije već 5 dana borave u Pirotu obučavajući pripadnike specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje na vodi i pod vodom. 6. dana na red je došla praktična obuka na Zavojskom jezeru. Danas radimo plovidbu raznoraznim metodama i procedurama od upotrebe vesala do upotrebe motornih čamaca kako bi se ljudi pripremili za reagovanje u vanrednoj situaciji kada treba da se uradi evakuacija, spašavanje materijalno-tehničkih dobara ili šta god već, jer dobar deo ovih ljudi, svi su profesionalci, ovo je jedna sjajna ekipa, svi su po funkciji i spasioci sada već i ronioci spasioci, što je jedan atribut više. Specijalna jedinica civilne zaštite sektora za vanredne situacije odeljenja u Pirotu ima 9 članova. Uglavnom su svi iz ronilačkog kluba Pirot. Neki od njih su, poput Radivoja Stamenovića, kao dobrovoljci učestvovali u spasilačkim akcijama tokom katastrofalnih poplava u Srbiji 2014. Jedinicu čine devet ljudi, članovi ronilačkog kluba Pirot. Svako sa svojim veštinima i znanjem doprinosi jedinici u smislu funkcionisanja i da bi mogli adekvatno da damo odgovor u slučaju potreba, to jest poplava i drugih elementarnih nepogoda. Ne daj Bože, ali pripremni ste za svaki poziv, pretpostavljam. Jesmo, kako na delovanje na vodi, tako i pod vodom, obzirom da smo ronioci. U smislu traženja i vađenja utopljenika, pružanja pomoći i zbrinjavanja. Instruktor Jovan Petrović punje hvale za našu jedinicu, ističući da su već sada potpuno spremni da sarađuju sa bilo kojom profesionalnom jedinicom za vanredne situacije Vojske Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova. Njihovi protokoli, metodologija koju upotrebljavaju u obuci, a sutra i u realnim uslovima, je kompatibilna sa sličnim timovima profesionalnog sastava, da li Ministarstva unutrašnjih poslova, da li Ministarstva odbrane, na tom jedinstvenom zadatku gde ovo i jeste cilj teme da budu deo jedinstvenog sistema zaštite i spašavanja civilnog stanovništva prevashodno, i zato i jesu pripadnici civilne zaštite. Opremanje jedinice pomoglo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, sektor za vanredne situacije preko Uprave za civilnu zaštitu. Obuka se završava sutra. A koliko su ovakve jedinice zaista važne, potvrdio nam je instruktor Petrović, koji istakao da je malo nedostajalo da jedinica iz Pirota još juče krene put Krupnja, gde je postojala opasnost od poplave.